Da li se prima hatma ako se sa djecom učimo Kur'an svako po stranicu, drugi prate? Ne, to nije hatma. Hatma je proučeno kad ti počneš sa elif la mim i završiš minel džinneti on nas. To je hatma. A nas trojica učimo, imaš koliko si proučio. A oni koji su pazili, inša Allah da imaju nagradu paženja za učače, koji paze, koji prate, imaju nagradu inša Allah za to, molta Allah da imaju nagradu. Ali da kažemo, ne, svi imate i nas 30 podijeli, svako prouči po džuzi, kažemo imamo hatmu, nemamo hatmu. Tako da, to je razlika.